isto drago ispred odbojkaškog kluba, ženskog odbojkaškog kluba Pirot, da smo učesnici u jednom ovakvom projektu i drago nam je da je Olimpijski komitet Srbije prepoznao naš grad, da puno ulažemo u sport i da imamo veliku podršku i vlasti naše i države. I ovaj projekat je jedan u nizu koji će decu da pozove da dođu u sport, da se bave sportom, da imaju zdrav način života i bit će nam drago da sutra u što većem broju dođu da vide kako je to učestvovati u nekom malom, ali značajnom takmičenju za njih.